Veljko Ražnatović i Bogdana Režnatović i svoje ljubavi su dobili sina Željka, koji je dobio ime po Veljkovom pokojnom ocu Željku Režnatoviću Arkanu, a sada će njihova porodica postati veća za još jednog člana. Naime, Bogdana je u drugom stanju, a pol djeteta su otkrili tako što je Veljko lukom i strijelom gađao u veliki balon iz kog je izašao plavi prah kada je pukao, koji je otkrio da Ražnatovići čekaju još jednog dječaka. Njihovoj sreći kraja nije bilo, posebno jer je Veljko bio siguran da će ovoga puta dobiti sina a ime su već izabrali te će dječaku dati ime Krstan Nekadašnji učesnik realitija zadruga Dario Šogorović u seriji Instagram Storija izvrijeđio je pjevačicu Radu Manojlović. Pjevačica Rada Manojlović posljednjih dana je u centru pažnje medija zbog raskida dugogodišnje romanse sa kolegom pjevačem Harisom Bergovićem. Dok neimenovani izvori otkrivaju razloge zbog kojih je par prekinuo vezu, nekadašnji učesnik parova Dario Šogorović iznosi bljuvotine na račun pjevačice na društvenim mrežama. Dario je u seriji Instagram postova, komentarisao raskit para, optužio radu da je kriva za kraj veze jer ga je varala na svakom koraku, a potom naveo da je i on bio sa njom i da ju je platio 10.000 eura za veče u hotelu. Tom prilikom je tagovao beogradske medije, a onda šerovao linkove objava i najavio da će uskoro objaviti radin porno snimak na svim porno sajtovima. Dario Šogorović, koji je učestvo u reality u Happy televizije, čak u jednom postu poručio pratioci da će onome ko najviše da para prodati slike i snimke Rade Manojlović. Nekadašnji učesnik parova je prošle godine uhapšen u Derventi zbog saobraćajne nesreće koje je izazvao vožnjom u alkoholisanom stanju. Dario je navodno po dejstvom alkohola automobilom uletio apoteku nakon čega je uhapšen.